Već od ranog detinjstva najmlađi treba upoznati sa zdravim načinom ishrane, zdravim navikama i značaju fizičke aktivnosti. Povodom Svetskog dana zdravlja koji se obeležava 7. aprila u sali Crvenog krsta u Šidu održana je radionica na kojoj su učestvovali učenici osnovne škole Branko Radičević iz Gibarca, deca sa smetnjima u razvoju kao i volonteri Crvenog krsta. O značaju zdrave ishrane govorila je doktorka Svetlana Mirosavljević, pedijatar u Domu zdravlja u Šidu. Cilj ove radionice je da ove najmlađe upoznamo o značaju očuvanja zdravlja, sprovođenju preventivnih mera u cilju očuvanja zdravlja. Pričali smo o ishrani, o pravilnoj ishrani, šta treba to da koriste svakodnevno, šta ne treba da koriste svakodnevno u cilju sačuvanja zdravlja, a osim toga pričali smo malo i o važnosti fizičke aktivnosti i higijene koja je također neophodna za očuvanje zdravlja. Nakon prvog dela i predavanja o zdravoj ishrani u okviru kojeg su deca naučila ponešto novo, usledio je drugi deo radionice koji je vodila radioničar Dušanka Pestalek. Mališani su kroz likovne radove iskazali svoju kreativnost, prepustili su se mašti i napravili slike i razglednice inspirisane uskršnjim motivima.